11. oktobra 2021. godine dogodila se stravična nesreća u autobusu u Rakovici. Žena stara, oko 55 godina, nastradala je u stravičnoj nesreći koja se dogodila oko 11 časova u Borskoj ulici u Rakovici. Njoj je pozlilo u autobusu koji saobraća na liniji 94, a prilikom pada udarila je glavom u sedište. Ekipe hitne pomoći mogle su samo da konstatuju smrt. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče.